Dobro veče u Dnevniku, gledajte. Vijeće ministara Bosne I Hercegovine zatražilo da sve nadležne institucije hitno pripreme informaciju o napadu na srbijanskog premijera Aleksandra Vučića u Potočarima. Brisel saglasan, reforma pravosuđa u Bosni I Hercegovini bez učešća suda I tužilaštva. Porodice žrtava srebreničkog genocida prvi put posjetile mjesta masovnih egzekucija gdje je ubijeno više od 8000 ljudi. Evropska unija I Grčka konačno pronašli model za rješavanje grčke dužničke krize. Muslimani u cijelom svijetu obilježavaju 27. noć Ramazana, Lejletul Kadr. BH reprezentativac Asmir Begović, novi golman Čelzija. Nema novih informacija u vezi sa napadom na premijera Srbije Aleksandra Vučića prije dva dana u Potočarima, ali se koncentrišu nastojanje da se do istine dođe što prije. Vijeće ministara je na vanrednoj sjednici zaključilo da sve institucije koje tome mogu doprinijeti trebaju hitno pripremiti informaciju koja bi mogla dovesti do odgovora na sva pitanja u vezi sa napadom. Sjednici su prisustvovali I prvi ljudi obavještajnih službi, koordinacije policijskih tijela te državnog tužilaštva. Akreditirane osobe s kamenjem u rukama u blizini nekoliko policajaca I napadnuti premijer Aleksandar Vučić. Nikoga, pa ni ove osobe s imenom I prezimenom oko vrata, policijske snage ove zemlje nisu uhapsile zbog napada na premijera susjedne nam države. Tužilaštvo je naredilo istragu, ali do danas nije dobilo ni jednu informaciju vezanu za dešavanje u Potočarima 11. jula. Istragu rade sipini istražitelji. Ministar sigurnosti Dragan Mektić tvrdi da će zbog loše međuagencijske saradnje tražiti da istraga bude prenesena na entitetske MUP-ove. Ministar tvrdi da je još 23. juna tražio pomoć SIPE pri osiguranju komemoracije u Potočarima. Ignorisala je SIPA ovaj zahtjev, nikakav odgovor nije dostavila I nije uputila traženu pomoć. Ja sad postavljam pitanje, čemu služi specijalna jedinica SIPE? U Agenciji za istrage I zaštitu tvrde da je odgovora ipak bilo. Obavještavamo vas da je Državna agencija za istrage I zaštitu dostavila odgovor na predmetni dopis Direkciji za koordinaciju policijskih tijela BiH dana 1.7.2015. godine, kojim je obavijestila direkciju da ova agencija u skladu sa zakonskim nadležnostima već učestvuje u radu štaba akcije Srebrenica 2015 I to u dijelu koji se odnosi na jasno dodijeljene zadatke. Zbog očitog nerazumijevanja policijskih agencija unutar BiH izostala I saradnja sa sigurnosnim agencijama Srbije, koje su imale podatke da bi do napada na Aleksandra Vučića moglo doći. Podatke su dostavili nekome u Bosni I Hercegovini, ali glavno je pitanje kome, svim policijskim agencijama I direkcijama ili samo nekim. Sada već na neki način počinjem sumnjati da mnogima nije u interesu da imamo takvu vrstu koordinacije na nivou Bosne I Hercegovine I da je naprotiv nekima u interesu da imamo stalne događaje koje smo mogli prevenirati od onoga u Zvorniku do ovoga u Potočarima. Obavještajno-sigurnosna agencija BiH 6. jula je uputila informaciju policijskim agencijama I vijeću ministara u kojoj ih upozorava na mogućnost incidenta u Potočarima. Cijenimo da ipak nisu za isključiti negativne reakcije određenih nezadovoljnih pojedinaca I grupa ka nekim društveno-političkim I ekonomskim kretanjima I odnosima u zemlji iz kojih mogu proisteći određene sigurnosne konotacije spram odvijanja centralne manifestacije, pogotovo imajući u vidu aktualnu situaciju u vezi sa hapšenjem Nasera Orića te suprotne stavove u Bosni I Hercegovini I šire vezano za prijedlog rezolucije o Srebrenici. Uprkos upozorenju, organizacijski odbor je ostao pri odluci da trasu kretanja VIP osoba određuje režiser, a ne policijske strukture. Organizacioni odbor je planirao I mjesto ukopavanja, planirao je I trasu, planirao je I onu binu za visoke zvance, a mi smo se kao policijske agencije, odnosno kao direkcija, mi smo se morali prilagoditi I osigurati taj koridor, odnosno put do mjesta VIP osoba. Još jedan sigurnosni problem treba tražiti u činjenici da je donesena odluka o smanjenju broja policajaca, a povećanju broja zaštitara agencije Securitas, na čijem čelu je savjetnik bošnjačkog člana predsjedništva BiH. Ne daj Bože. Ja sam kazao da sam ja postranjen ovim što se desilo premijeru Vučiću. Prema jedinim saznanjima koji su dostavljeni Ministarstvu sigurnosti Bosne I Hercegovine, napade su počeli oni koji su u Potočare došli iz Srbije.
A MUP Republike Srpske najavio je da će u vezi sa incidentom u Potočarima podnijeti izvještaj o pokušaju ubistva premijera Srbije Aleksandra Vučića i podstrekivanje na ubistvo. Saopšteno je i da je MUP RS-a formirao istražni tim koji će u narednom periodu provesti detaljnu istragu o napadu na predsjednika vlade Srbije. U ovom ministarstvu smatraju da Direkcija za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine nije odradila svoj posao kako treba, a nisu zadovoljni ni onim što je danas zaključilo Vijeće ministara. Čini se da nisu ništa definisali, ni ko je odgovoran, ni zašto je odgovoran, ni ko je napravio propuste, ni zašto, ni ko treba da provodi istragu, ni na koji način. Mislim da je to veoma loše i da funkcionisanje organa na tom nivou ne može u budućnosti donijeti puno koristi, ali također i pravljenje nekih novih agencija. Reforme u pravosuđu su neophodne, tu se slažu svi, ali nije sasvim izvjesno kako ih napraviti. Iz Centra Evropske unije stiže saglasnost da strukturalni dijalog o pravosuđu bude nastavljen po takozvanom ministarskom modelu, prema kojem u dogovoru o ključnim pravosudnim reformama više neće učestvovati predstavnici suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, već samo ministri pravde. Cijeli proces će tako voditi izvršna vlast. Neki smatraju da u BiH okolnostima to može biti problem. Namjera politike iz BiH je dobila podršku i u Briselu. Predstavnici BiH pravosuđa više neće direktno učestvovati u strukturalnom dijalogu. Njihovo mišljenje ministarstva će dobiti kroz takozvana savjetovanja s ljudima od struke, ali odluke će donositi ministri. Ja moram reći da treba tražiti na neki način povjerenje pravosuđa u njihovog ministra. A u ministre, Evropska komisija već ima povjerenje. U svim zemljama na državama članicama Evropske unije odgovornost za pitanja pravosuđa je naravno na vladama i na parlamentu. Naravno, pošto parlamenti su ti koji donose zakone, a sami ministarstva ili vijeća ministara koji izlaze i predlažu zakone. I upravo zbog toga vlade i parlamenti su ti koji trebaju da uspostave pravi balans između nezavisnosti s jedne strane i odgovornosti. U pravosuđu se plaše da će sve odluke u strukturalnom dijalogu biti ogrnute plaštom politike. Obrazlažu to činjenicom da su na čelu ministarstava pravde kadrovi SNSD-a i HDZ-a BiH stranaka koje do sada nisu bile naklonjene pravosuđu na državnom nivou. Šta je interes jedne od njih, najbolje govori najavljeni referendum o pravosuđu BiH u Republici Srpskoj. Mi smatramo da on nema ustavnu osnovu i da u stvari zadire srž tkiva Bosne i Hercegovine. Mene lično što se tiče Ministarstva pravde i Vlade Republike Srpske, mi ćemo realizirati onaj pristup koji utvrdi Narodna skupština. Ni manje, ni više od toga. Referendum za razliku od isključivanja suda i tužilaštva BiH iz dijaloga, iako su to samo dva aspekta jedne iste priče, ipak stvara zabrinutost u Evropskoj komisiji. Idealno bi bilo, smatra Pake, da se pitanje referenduma ostavi po strani, a ministrima pomogne da dođu do najboljih rješenja suštinskih pitanja. O izazovima u procesu reforme pravosuđa u našoj zemlji razgovaramo u našem trećem dnevniku sa direktorom za Zapadni Balkan u Direkciji za proširenje Evropske unije, Žanom Erikom Pakeom. Treći dnevnik je na programu u 21 sat i 55 minuta. U tom smislu format porodice žrtava srebreničkog genocida danas su posjetile najveća stratišta na kojima je streljano oko 8.000 srebreničkih Bošnjaka. Proučile su fatihu i položile cvijeće. Većih incidenata nije bilo. Bijela kuća u Potočarima bila je prvo masovno stratište Srebrenčana u julu 1995. godine. Porodice žrtava položile su cvijeće i proučile fatihu nevino stradalim. Zemljoradnička zadruga u Kravici. Vojska RS-a, predvođena Ratkom Mladićem i pripadnici MUP-a RS-a, streljali su na ovome mjestu oko 1200 srebreničkih Bošnjaka. Ovdje je streljan sin Nure Mustafić. Kako je doći, grozno je doći, kako nije najmiliji ubijani ovdje, kako nije grozno, kaže. Da se ovo nikad nikom ne dogodio 11. juli. Streljanje u Kravici preživio je Hakija Husejnović. Kad je počela pucnjava, sam samo uspio sa salkom sastavim glave da legnem. A ne mogu da se opružim, tako skupljeno. Njega je presjeklo ovdje, toliko da se ga motorkom presjeklo.
Iz osnovne škole Orahovac na ovu obližnju livadu odvedeno je i streljano oko 2000 srebrenčana. Prije streljanja mučeni su u ovoj školi. Mevludin Orić preživio je streljanje. Rekli su da stanemo ustroj, ono, kao stanite ustroj, mi smo otprilike stali ono jedan pored drugog. Tada su onaj počeli rafale da pucaju. Ja sam vidio da meni ne pogađa, ja sam ovdje onaj, bacio sam se zemlje. To je bilo leš do leša, nisam mogao, znači nisam mogao da stani. Nedaleko od Orahovca, u osnovnoj školi Petkovci, bilo je zatočeno oko 1500 žrtava srebreničkog genocida. Streljani su ispod brane mulja Zvorničke glinice, gdje se i danas mogu naći čahure od metaka kojima su ubijani srebreničani. Sin Kade Hotić ovdje je streljan. Da su ih vozili u školu i da su čekali, grupu po grupu su doveli ovdje na streljanje i tako. Imao je povez na očima, imao je zavezane ruke. Streljanje je preživio Nedžad Avdić, koji je tada teško ranjen. Vidio sam redove mrtvih ljudi i to je sve se odvijalo tako brzo kako sam prilazio. Rekli su da legnemo. U tom trenutku su počeli da pucaju. Ja se ne sjećam da li sam izgubio svijest, ali samo znam da sam ležao na stomaku, drhtao sam. Na vojnoj ekonomiji u Branjevu streljano je oko 1500 žrtava genocida, a u obližnoj Pilici, tamošnjem domu kulture, streljano je oko 600 srebrenčana. Ovdje je ubijen sin Hatidže Mehmedović. E, moj lalo, moj dje se život dao. Na najsprepiji način ubijeni, pa među njima i moje dijete koje je ubijeno ni krivo, ni dužno. Posjet u stratištu u Pilici obilježio je jedan manji incident kada se nepoznata osoba koja se predstavila kao tadašnji direktor Doma kulture neplanirano obratila majkama, provocirajući ih, zbog čega ga je policija odmah udaljila sa ove lokacije. Misija OSCE-a u Sarajevu je predstavila izvještaj o situaciji sa sankcionisanjem zločina za seksualno nasilje tokom rata u Bosni i Hercegovini. U najkraćem, istraživanje je pokazalo da postoji stvarni i zajednički trud entitetskih i pravosudnih institucija da se izvršioci takvih djela kazne, ali da u praksi rezultati još nisu zadovoljavajući. U protekloj deceniji okončano je 35 predmeta za seksualno nasilje, a optuženo je 45 osoba, od kojih je 34 osuđeno. Javnost i dalje nije upoznata sa brojem neriješenih predmeta seksualnog nasilja počinjenog u proteklom ratu. Postoji mnogo predmeta seksualnog nasilja koji nisu procesuirani. Postoje mnogi slučajevi koji nisu prijavljeni. Mi moramo shvatiti izuzetnu osjetljivost prijavljivanja ovakvih predmeta. Broj optužnica i dalje je nizak u poređenju sa velikim brojem krivičnih djela počinjenih u prethodnom ratu. U izvještaju se navodi da je silovano 20.000 žena i djevojčica, te neutvrđen broj muškaraca i dječaka. Najčešće prepreke za rasvjetljavanje slučajeva seksualnog nasilja u ratu su nedostupnost dokaza i osumnjičenih, kao i nedovoljna zaštita svjedoka. Ovaj izvještaj sadrži vrlo jasne preporuke o edukaciji o ovoj temi, o načinima najbolje zaštite svjedoka i žrtava, kako bi ovi predmeti mogli biti riješeni na najbolji način i zadovoljiti pravdu. Jedna od preporuka je održavanje zajedničkih sjednica vrhovnih sudova kako bi se uskladile primjene zakona. Dali smo preporuke za dodatnu obuku sudija i tužitelja. Također, misija je ponovila svoju preporuku iz prethodnog izvještaja, odnosno pozvala je međunarodnu zajednicu da pruži svu financijsku i diplomatsku pomoć pravosuđu kako bi se priveli pravdi ovi počinitelji ovih zločina. Posla ima još, ali je ohrabrujuće da se posljednjih godina bilježi napredak u ovoj oblasti. SIPA je danas izvršila široku akciju u kojoj se obračunala sa švercerima duhanom koji su, tvrdi se, ostvarili više milijonsku imovinsku korist te nanijeli veliku štetu državnom budžetu. U policijskoj akciji privedene su 33 osobe zbog sumnje da su kao članovi organizirane kriminalne grupe nezakonitim prometom duhana i utajom akciza državu oštetili za više od 18 miliona maraka. Osumnjičeni su duhan u Bosnu i Hercegovinu krijumčarili sa područja Srbije.
Osumnjičene osobe sumnjiče se da su u periodu od marta do jula 2015. godine na tržište Bosne i Hercegovine u ilegalni promet ubacile sječeni duhan u količini većoj od 220 tona, a sve s ciljem sticanja protivpravne imovinske koristi. Ono što su određeni rezultati u ovom trenutku jeste svakako da smo oduzeli nešto više od 15 tona duvana. Isto tako oduzeli smo oko 15 mašina za sjecanje duvana, odnosno za sječu duvana. Među osobama koji su pod istragom je i jedna uposlenica uprave za indirektno oporezivanje, koja je osumnjičena za otkrivanje povjerljivih podataka o policijskim aktivnostima. Otkrili smo da su pojedinci davali podatke uvoznicima, davali im određenu dokumentaciju i znači pokušavali da našu akciju minimiziraju ili bolje rečeno da spriječe njeno normalno odvijanje. Akciji je prethodila višemjesečna istraga, a oduzet je određeni broj predmeta koji će poslužiti kao dokazi u daljem postupku. Tužilaštvo Tuzlanskog kantona podiglo je optužnicu protiv Amira Husića, bivšeg ministra unutrašnjih poslova, zbog zloupotrebe položaja. Optužen je da je mimo zakona o javnim nabavkama potpisao sa jednom firmom iz Sarajeva ugovor o nabavci zaštitne opreme za potrebe jedinice za podršku MUP-a ovog kantona u vrijednosti od oko 230.000 maraka. Na taj način je, navodi se, oštetio kantonalni budžet za skoro 100.000 maraka. Bosna i Hercegovina bi mogla imati velike financijske probleme zbog neizvjesne tranše kredita od MMF-a. Kao što je i najavljivano, pokušaće se sa kreditom od komercijalnih banaka. Danas su sa bankarima razgovarali domaći zvaničnici. Sastanak članova predsjedništva sa rukovodstvom Unicredit grupacije na čelu sa Federikom Gizonijem, generalnim direktorom, završen je ocjenom da BiH fiskalni i monetarni sistem omogućavaju stabilne uslove poslovanja. Postoje mogućnosti i postoji dobra volja ljudi u Unicredit banci da investiraju značajnije u Bosnu i Hercegovinu, daju snažniju potporu razvoju i korištenju resursa u Bosni i Hercegovini. Da li je Unicredit grupacija naša slamka spasa? Postoji i takva mogućnost da dakle kompenziraju ono što eventualno ne dobijemo od MMF-a, potporu budžetima. Posebna pažnja je posvećena investiranju u velike kompanije u BiH koje imaju problema sa poslovanjem. Zaključeno je da potencijala za saradnju ima posebno u infrastrukturnim projektima i investiranju u privatni sektor. Nakon predsjedništva talijanske bankare, predsjedavajući vijeća ministara Denis Vizdić uvjerio je da je u toku usaglašavanja reformske agende u kojoj je akcenat na poboljšanju poslovnog ambijenta što garantuje razvoj države. Sa delegacijom Unicredit grupacije iz Italije o unapređenju saradnje razgovarali su i prvi ljudi Centralne banke BiH, naglasivši da bi banke koje drže skoro 1 milijardu eura više od obavezne rezerve mogle pokrenuti investicije što bi dovelo do otvaranja novih radnih mjesta i smanjenja nezaposlenosti koja iznosi više od 27%. Da li će financijski kolaps biti izbjegnut zaduživanjem kod komercijalnih banaka, prodajom udjela u javnim preduzećima ili na druge načine, ubrzo će biti poznato jer prazna budžetska kasa ne dozvoljava kupovinu vremena. Lideri 19 zemalja članica eurozone jednoglasno su usvojili sporazum o trećem paketu financijske pomoći za Grčku. Grčka će dobiti novac kako bi izbjegla financijski kolaps, a u zamjenu će morati provesti teške ekonomske reforme. Svjetska tržišta porastom indeksa pozitivno su reagovala na postizanje sporazuma. Evropa je odahnula. Nakon 17 sati dugih pregovora postignut je sporazum Grčke i kreditora o trećem paketu financijske pomoći. To će Atini pomoći da ostane u eurozoni. Za uzvrat mora provesti teške reforme. Ovom odlukom pruža se šansa Grčkoj da se vrati na pravi put uz podršku evropskih partnera. Izbjegnute su socijalne, ekonomske i političke posljedice. Od početka smo ponavljali da nećemo prihvatiti bilo koji oblik izlaska Grčke iz eurozone. Zadovoljni smo postignutim rješenjem. Grčka je dogovorom sa kreditorima osigurala restrukturiranje duga i srednjoročno financiranje u paketu za ekonomski rast u vrijednosti od 35 milijardi eura.
Borili smo se do kraja za najbolji sporazum koji će omogućiti Grčkoj da stane na svoje noge. Jeste težak, ali smo se oduprili zahtjevu da se državna sredstva prebace u inozemstvo i blokirali smo plan ekonomskog gušenja i kolaps financijskog sektora. Cijena trećeg paketa je ipak velika. Predviđeno je smanjenje penzija i povećanje poreza. Cipras je pristao i na dva najspornija pitanja, dalje učešće MMF-a u novom programu financijske pomoći, te predaja grčke imovine u vrijednosti od 50 milijardi eura vanjskom i neovisnom fondu, koji će postepeno privatizirati. 50% sredstava iz fonda bit će korišteno za dodatno smanjenje duga, a 50% u Grčku može investirati grčka vlada. Dugo očekivani sporazum moraju odobriti parlamenti nekoliko evropskih zemalja, uključujući grčki i njemački. Glasanje u Bundestagu zakazano je za petak, ali je uvjetovano glasanjem u grčkom parlamentu. Mogu bezrezervno preporučiti prihvatanje dogovora jer vjerujem da smo našli način i put naprijed, pri čemu su prednosti daleko veće od nedostataka. Analitičari kojima se pridružuju i neki članovi grčke vlade smatraju da u Grčkoj dogovoreni paket reformi neće proći glatko, te da može doći i do krize vlade, ali i vanrednih izbora. Mnogi Grci sporazum ocjenjuju gubitkom suvereniteta, te na ulicama iskazuju svoje nezadovoljstvo dodatnim mjerama štednje. Mađarska je počela izgradnju ograde na južnoj granici prema Srbiji sa namjerom da zaustavi nagli dolazak migranata, saopštila je vlada u Budimpešti. Dnevno u prosjeku 1000 migranata pređe granicu, pa su nelegalne migracije postale ozbiljan problem i njihovo zaustavljanje je prioritetan zadatak, precizirala je vlada Mađarske, te dodala da je gradnja ograde privremena mjera. Proces protiv najvećeg narkodilera na Balkanu Darka Šarića stigao je do prve presude. Specijalni sud za organizovani kriminal osudio je danas Darka Šarića na 20 godina zatvora zbog krijumčarenja 5,7 tona kokaina iz Latinske Amerike u Europu. Osuđeni su i članovi njegove grupe na kazne od 11 do 15 godina. Riječ je o prvostepenoj presudi na koju osuđeni imaju pravo žalbe. Tužilaštvo je tražilo po 40 godina, a sud je ocijenio da djelo za koje je Darko Šarić optužen ne vrijedi više od 20 godina zatvora. Naravno da sam nezadovoljan ovakvom odlukom suda, ali me ne iznenađuje jer mi je bila jasna onog trenutka kada je sud odbio sve, bukvalno sve predloge odbrane. Za Bačevića presuda je prepisana optužnica. Osim Šarića, kao organizatori grupe na po 20 godina, osuđen je Goran Soković, dok je Željko Vujanović osuđen na 18 godina. Mogu da kažem da je sud doneo jednu vrlo sumnjivo obrazloženu presudu. Ona ima određene protivrečnosti i nema adekvatno obrazloženje u pogledu ključnih elemenata koje je osporavala odbrana. Žalba odbrane se tek očekuje, a zanimljivo je bilo viđenje neutralnog učesnika koji je o kriminalnim radnjama Darka Šarića i njegove grupe najviše pisao, pa je čak i objavio knjigu Kako je Šarić osvojio Evropu. Znači, ovo je ozbiljna presuda kada neko dobije 20 godina za krivično delo, tako da mislim da tu nema nekih kontroverzi koje bismo sad trebali da tražimo u ovom trenutku, a u svakom slučaju da ide apelacija i mislim da će ovaj slučaj biti živ još neko vreme kada se bude odlučivalo na tom nivou. Ostali članovi grupe osuđeni su na po 11 do 15 godina, svjedoci saradnici na 5 do 10 mjeseci, dok je troje optuženih oslobođeno. Hiljadarka je novo filmsko ostvarenje reditelja Nenada Đurića. Film je snimljen na lokalitetu Banovića. Pokazuje vrlo autentičnu sliku BiH provincije iz doba socijalizma i zapravo predstavlja svojevrstan omaž velikom filmskom autoru Slavku Vorkapiću, koji je 1955. godine snimio prvi BiH igrani film Hanku. Hiljadarka je film koji je rađen čak 7 godina i to prema scenariju bosansko-hercegovačkog pisca Zilhada Ključanina. Jako puno faktora je učestvovalo u produkciji filma. Ja bih spomenuo tu prije svih Fondaciju za kinematografiju, Federalnu televiziju, naše partnere, producente iz regije kao što su Jadran Film iz Zagreba, Sineplanet iz Beograda, Filmski centar Sarajevo. Glumci Branislav Trifunović, Nikola Kojo, Moamer Kasumović, Vanesa Glođo, Goran Kostić, Ethem Musić, Mima Karadžić i drugi čine okosnicu ovog projekta. Svoju prvu filmsku ulogu i to kao glavni ženski lik ostvarila je i mlada bosansko-hercegovačka glumica Aida Bukva. Hiljadarka je lik jedne djevojke koji je jako mlada je zapala u nešto s čim je morala da se nosi.
U suštini je to jedna vrlo čestita djevojka koja se bavi nekim nečestitim poslom, sticajem okolnosti. Radnja filma je smještena u Mali rudarski gradić u Bosni 1955. godine, a u centru zbivanja se nalazi rudar Atif Kurtović, čiji lik je izabran da bude na novčanici od 1000 dinara. Muslimani širom svijeta večeras dočekuju Lejletul Kadr, 27. noć Ramazana, noć koja je prema islamskom vjerovanju vrijednija od 1000 mjeseci. Vjeruje se da je upravo u ovoj noći 610. godine nedaleko od Meke na brdu En-Nur u pećini Hira, poslanik Muhammed čuo glas Meleka Džibrila i riječi uči u ime gospodara svog. Tako je počela objava prvih kuranskih ajeta koja je trajala naredne 23 godine. Osjetiti postom kako trpe manji sretni i smekšati srce u činjenju dobrih djela zadatak je svakog vjernika koji će u uzvišenoj noći moliti Boga za oprost grijeha. Ovogodišnja centralna svečanost Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini povodom Mubarek noći Lejletul Kadr bit će održana u Gazi Husrevbegovoj džami u Sarajevu nakon teravih namaza. Na kraju programa prigodan vaz će održati Reisul Ulema Husein Efendija Kavazović. Mi ovom informacijom završavamo večerašnji dnevnik. Boris Bilić je sa mnom u studiju sa najnovim sportskim dešavanjima. Boris, dobar ti večer, vijest dana svakako, prelazak Kasmira Begovića iz Stoke City-a u Chelsea. Aida, dobra večer tebi za vratara naše nogometne reprezentacije. Ovo je velika čast, ipak prešao u redove prvaka Engleske i svi su uvjereni da će svojim radom, upornošću i samopouzdanjem izboriti se za značajnu ulogu u ovom timu, naravno u Chelsea. Begović je, dodajmo, potpisao ugovor na 4 godine, a u sportskom bloku među ostalim imamo izjave trenera i igrača fudbalskog kluba Sarajevo pred sutrašnji susret Lige prvaka, drugo pretkolo. Boris, hvala ti za sada. Nik je završen, poštovani gledaoci, hvala na pažnji i doviđenja.